Pozdrav svima, nastavljamo sa šahovskim završnicama i u današnjem videoklipu tema će biti skakač protiv ivičnog pešaka na šestom redu. Dakle, to je kao što je prikazano na sljedećoj poziciji. Postoje određena pravila koja moramo da znamo kada je ovakva pozicija u pitanju. Nije ih teško zapamtiti obzirom da jedno od pravila smo već imali u prethodnim videoklipovima. Dakle, kada je ivični pešak u pitanju i kada skakač igra protiv tog ivičnog pešaka, pravilo je to da ukoliko skakač stoji ispred pešaka, strana koja ima skakača može da ostvari remi. Ukoliko to nije tako, strana koja ima skakača može da ostvari remi samo ukoliko skakačem dođe do polja koje će omogućiti takvo kružno kretanje skakača koje će sprečavati suprotnu stranu da napreduje. Dakle, ono o čemu govorim jeste da ovde je beli igrač na potezu i ispravan potez za belog igrača jeste G4. Naravno, postoje dve opcije. Postoji opcija G4, postoji opcija F3. Kada govorimo o tom kružnom kretanju skakača, pod tim podrazumevam polja sa kojih skakač može da direktno napada polje H2 i polje sa kojih on može da dođe na ta dva polja. Možemo da koristimo plave strelice, recimo. Dakle, to je polje E3, polje F1 i polje G4. Sa tih polja, sa polja F1 i sa polja G4, skakač će kontrolisati polje H2 i polje H2 je takođe bitno za skakača, obzirom da sa tog polja će on eventualno dolaziti na polje G4 ili na polje F1. Iz tog razloga, obzirom da, kao što možemo videti, skakač ima ta četiri polja sa kojih može da ostvari remi, to su ta kružna polja skakača sa kojih će on sprečavati crnog igrača da napreduje. Dakle, iz tog razloga ispravan potez za belog igrača jeste G4. Nakon ovog poteza crni igrač ima više opcija, međutim svaka od tih opcija vodi upravo u taj krug polja po kojem će se beli igrač kretati i crni igrač neće moći da napreduje. Recimo, ukoliko u ovoj poziciji kralj na G3, skakač na E3, dakle, rekli smo da je to jedno od ključnih polja. Ukoliko crni igrač odluči da napadne skakača, skakač na F1, F2, H2 i praktično se potezi ponavljaju. Dakle, skakač ide upravo po tim poljima koje smo označili kao kružna polja. Ukoliko recimo nakon poteza skakač na G4, crni igrač odigra kraljem na G2, praktično je sve isto. Dakle, pratimo ova četiri polja. Nakon tog poteza, recimo G3, skakač dolazi na F1, F2, skakač na H2, G3, skakač F1. Potezi se ponavljaju, naravno ukoliko crni odluči u nekom trenutku da napreduje pešakom, beli igrač to može uzeti. Recimo, nakon ovog poteza, kralj na G2, skakač E3 šah, kralj na G1, skakač na G4, još uvijek se kreće po tim kružnim poljima i sada ukoliko crni napreduje pešakom, skakač to uzima i to je remi. Dakle, to su opcije za crnog igrača i svaka od opcija vodi ka nerešenom ishodu partije. Ono što možemo još pokazati jeste, naravno, pogrešan potez za belog igrača u početnoj poziciji. Rekli smo iz kog razloga dolazimo na G4, iz razloga koji je upravo prikazan na tabli. Međutim, ukoliko skakač dođe u ovoj poziciji na polje F3, što donekle deluje kao logičan potez, automatski daje šah, pokušava da kontroliše polje H2. Problem je u tome što
crni igrač sada može doći kraljem na g2. Skakač se mora pomeriti sa polja f3. Recimo ukoliko h4, sada kralj dolazi na polje f2 i kao što vidimo štiti polja g2 i f3. Skakač ne može sa tih polja da kontroliše polje h2 ili polje h1, a ne postoji ni mogućnost da odskoči na neko polje unazad i nakon toga da nekim taktičkim trikom osvoji pešaka dajući šah kralju uz napad na pešaka. Dakle, to je ta ključna razlika, naravno ništa ne menja ni ukoliko nakon poteza recimo f3 crni odigra svakako na g2 i nakon tog poteza skakač dođe na polje e1. Nakon tog poteza g3 i praktično ista priča, ključna polja za skakača su zauzeta, ne postoji mogućnost da nekim odskokom ugrozi crnog pešaka i to je dobitna pozicija za crnog igrača. Ono što ćemo pogledati još jeste i pozicija početna. Ono što je zanimljivo jeste da beli igrač u ovoj poziciji može dobiti, iako to nije najbolja praksa. Trebamo se držati ovih principa koji su prikazani trenutno na tabli. Može dobiti beli igrač i ukoliko skakačem odigra na polje c4. Stvar je u tome da nakon recimo g2 skakač dolazi na polje e3 i opet zauzima ta polja o kojima smo pričali. Recimo ukoliko sada f3, skakač na f1, g2, skakač na e3 i praktično sve ono o čemu smo već pričali. Naravno u ovoj poziciji gde je crni odigrao na f3, beli igrač može odigrati i kraljem jer su skakaču svakako dostupna polja, dostupno mu je polje h2, a ukoliko se kralj pomeri, on će doći na polje e3. Na g3 neće doći, to bi bio pogrešan potez. Dakle, recimo kralj na b6, g2 nema nikakve razlike, skakač na e3, g1, skakač na g4 i tako dalje i tako dalje, sve u svemu to je nerešena pozicija. Nakon c4 možemo pokazati i g1, apsolutno nema razlike, skakač se sprema da zauzme jedno od kružnih polja, kralj g2, g4, g3, skakač e3, ukoliko napreduje pešakom, skakač f1, šah i uzimanje pešaka. I u suštini to bi bilo to što se tiče ove pozicije. Dakle, videli smo koja su ključna polja za belog igrača. To je polje g4 kada govorimo o ivičnom pešaku na h koloni. I govorili smo o principu koji je pokazan trenutno na tabli. Videli smo da je pogrešan potez za belog igrača f3, pokazali smo i iz kog razloga je to tako. U ovoj poziciji, kao što sam napomenuo i kao što je pokazano, beli igrač može dobiti čak i ukoliko odigra skakačem na c4, mada to nije najbolja praksa, najbolje držati se ovih principa koji su pokazani. Zaključke koje bismo trebali da zapamtimo jesu da beli igrač može da remizira ukoliko je skakač ispred pešaka, jer je on tada direktno na kružnim poljima. Ukoliko nije ispred pešaka, skakač mora da se domogne kružnih polja, ukoliko to uspe da uradi, to je nerešena partija, ukoliko to ne uspe da uradi, to je dobitna partija za crnog igrača. I to bi bilo to za danas, hvala vam puno na pažnji, mene uvijek možete naći na kanalu InfoŠah i do nekog narednog videoklipa, svako dobro.